Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 18. decembar 2021. godine. Jelena Mitrašinović iz Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije izjavila je danas da će novi antivirusni lek protiv COVID-19 biti uskoro dostupan građanima Srbije. Mitrašinović je za RTS rekla da je Agencija za lekove odobrila molnupiravir, prvi antivirusni lek, dok će on biti primenjivan samo po preporuci lekara i da se očekuje da će to biti u COVID ambulantama. A direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije za Srbiju i izaslanik za Zapadni Balkan, dr. Fabio Scano, kaže za RTS da u Srbiji već 3 nedelje pada broj slučajeva koronavirusa, ali da to ne znači da smo van opasnosti. Dr. Fabio Scano je naveo da Srbija treba da se pripremi za omikron soj kako bi se izbegao budući talas. Doktorka Verica Jovanović, direktorka Instituta za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut, kaže da je vreme za booster dozu svim osobama koje su protiv virusa korona vakcinisane sa 2 doze pre 4, odnosno 5 meseci, u zavisnosti od vrste vakcine. Kako kaže, do sada je drugu dozu Pfizer vakcine primilo 13.500 dece uzrasta do 17 godina, što je 1,13% te populacije. Novi zakon o zaštiti potrošača stupa na snagu 20. decembra. Najveća novina, registar Ne zovi, je u procesu nastajanja i biće uspostavljen u narednih 12 meseci, saopštila je ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Ona je danas tokom gostovanja u emisiji Tačno tako na Tanjug TV rekla da će neke odredbe zakona, kao što su prekršajni nalozi, automatski stupiti na snagu od ponedeljka za reklamacije, neizdavanje računa i predračuna. Zakon o zaštiti potrošača predviđa visoke kazne za određene prekršaje. Kazne za pravna lica idu od 300.000 do 2 miliona dinara, za preduzetnike od 50 do 500.000 dinara, a za odgovorno lice u pravnom licu od 50.000 do 150.000 dinara. Centar Ministarstva odbrane Sremska Mitrovica obaveštava zainteresovana lica muškog i ženskog pola da je i dalje u toku javni konkurs za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i kurs rezervnih vojnih oficira Vojske Srbije. Pravo prijavljivanja imaju državljani Srbije starosti od 19 do 30 godina, a zainteresovani se bliže o uslovima mogu informisati na internet stranici Ministarstva odbrane ili u Centru Ministarstva odbrane ili u opštinskim kancelarijama, a u Staroj Pazovi se ista nalazi u ulici Ćirila i Metodija broj 18 i otvorena je svakim radnim danom od 7.30 do 15.30. Prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem mogu se podneti i putem elektronske uprave nadležnog ministarstva. U obaveštenju dostavljenom medijima se navodi da je služenje vojnog roka sa oružjem jedan od preduslova za zasnivanje radnog odnosa u jedinicama Vojske Srbije u statusu profesionalnog vojnika. U Central Baru u Staroj Pazovi sinoć je održana humanitarna licitacija autentičnih potpisanih dresova poznatih sportista za pomoć sugrađanki Teodori Radojković, koja boluje od retke vrste tumora, difuznog glioma moždanog stabla. Suma koja je prikupljena od prodaje dresova iznosi 1.158.000 dinara. Dresovi koji su dostigli najvišu cenu, dres fudbalera Aleksandra Mitrovića i košarkaša Nikole Jokića, postigli su cenu 120.000 dinara. Nakon završetka licitacije, humanitarno veče je upotpunio izvedbom Balaševićevih pesama staropazovčanin Predrag Peđa Jovanović. Sinoć pred svoju publiku, nakon skoro dvogodišnje pauze zbog korona situacije, pred svojom publikom nastupili su članovi Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove. U znaku pesme i igre, kao i uvek, bio je celovečernji program pred punom salom gledalaca, a sav prihod od prodatih ulaznica i dobrovoljnih sredstava biće uplaćen za lečenje 7-godišnje staropazovčanke Teodore Radojković.
Pod sloganom Ponovo zajedno održan je godišnji koncert kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove, čiji su članovi znali da ih pozornica čeka, kao i verna publika pred kojom nisu nastupali skoro dve godine. Pred izlazak na scenu veliko je bilo uzbuđenje među najmlađim igračima. Sve smo lepe doterane i obučene. Jedva čekate nastup? Ja već igram duže vreme i ovo mi je već... Ko zna koji nastup. Kako se organizuju probe? Pa dva puta nedeljno, obično, ali sad je tri puta nedeljno možda. Zato što je blizu nastup. Onima sa dužim amaterskim stažom na početku koncerta predsjednik Ratomir Igrač je uručio zahvalnice i to za 5, 10 i 15 godina u društvu, dok je Petru Neranđiću pripala plaketa za 45 godina u Radičeviću. Počeo je kao igrač, a za njega ovo društvo predstavlja drugi dom. Kada čovjek 3/4 svog života da ovakvu priču kao što je velika porodica Radičevića, onda to se govori. U svakom slučaju sam zahvalan pre svega profesorici Svetlani Rudić koja je bila ta koja je okupila moju generaciju davne 75. godine i koja nas je usmjerila za ovo čime sam biti sa pune 4,5 decenije. Puno sam dobio, formirao sam se kao čovjek, stvorio sam porodicu, stvorio sam neki imidž u ovoj našoj Staroj Pazovi, ali sam se svojski trudio i da vratim. Pored najmlađe dečije grupe u programu su nastupili i starija dečija grupa, pripremni, izvođački ansambl, pevačke grupe i narodni orkestar kao gosti, članovi orkestra Tamburica Pazova, pevačka grupa i solista Braca Čortad. Nizale su se pesme i igre od Srema do Leskovca kao i Resave, Pčinje i Krajišta koje su izvedene premijerno. Imamo novih članova, moram time da se pohvalim, to je onako zaista na ponos što su ovako i ovim vremenima došli neki novi članovi, znači da se dobar glas daleko čuje. Što se tiče rada, postavljali smo neke nove koreografije, nismo imali vremena da sve obnovimo, naravno. Imamo nekih, uslovno rečeno, starih koreografija, ali to se nije mnogo igralo. Imamo i nekih novih premijera, tako da, eto, to je to za ovaj godišnji koncert. U Staropazovačkom Radičeviću kažu da zbog korona situacije plan nije ostvaren u potpunosti, ali za svoj najveći uspeh u ovoj godini smatraju to što su uspeli da se okupe i održe godišnji koncert. Javno preduzeće Putevi Srbije skreće pažnju svim učesnicima u saobraćaju da posebno budu oprezni zbog najavljenih padavina, moguće poledice i smanjene vidljivosti, kao i pojačanog intenziteta saobraćaja koji se očekuje danas i sutra, jer mnogi pravoslavni vernici obeležavaju slavu Sveti Nikola. Štab zimske službe i ekipe putara dežuraju 24 sata, intervenišu na terenu i posipaju kritične deonice u cilju bezbednog odvijanja saobraćaja. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve vozače da bez preke potrebe ne kreću na put, a ukoliko krenu da obavezno imaju zimsku opremu i lance u brdovitim i planinskim predelima, kao i da poštuju ograničenje brzine i vožnju prilagode uslovima na putu. Sutra pretežno oblačno, posle podne na zapadu i jugozapadu razvedravanje, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od -2 do 2, a najviše od 2 do 9 stepeni. U toku noći oblačno sa kišom i snegom. Toliko u vestima, hvala na pažnji.